Od Osmana radijallahu ta'ala se prenosi da Allah poslanik alejhi salatu vesselam kazao, ko rekni bismillahi lezi la yadurru ma'asmihi še'un fil ard, wala fil sema, wahu as-samiul alim. Ko ovu dovu rekne tri puta, u ovom hadisu je rečeno, neće ga zadesiti iznenadni musibet. A u drugom hadisu, kojeg bilježi Imam et-Tirmizi, kaže se da je poslanik rekao, ko jutrom rekne ovu dovu i navečer ko rekne ovu dovu, bismillahi lezi la yadurru ma'asmihi še'un fil ardi wala fis sema, wa huwa samiul alim, ko rekne ovu dovu tri puta, lem yadurhu še'i, ništa čovjeku naštetiti ne može. Allahu akbar. Imaju znači dvije koristi ove dovi. U prvom hadisu kaže, neće ga iznenaditi nikakav musibet. A u drugom se kaže, općenito, ne može mu ništa naštetiti. Ali ovdje dolazi do izražaja tevekul, oslonac na Allaha, vjerovanje u Allaha, vjerovanje da je on stvoritelj zemlje i nebesa, vjerovanje da se ne može ništa desiti bez njegove dozvoli odredbe, da čovjek kaže ovu dovu jutrom i veći. Bismillahi levi, la yadurru ma'asmihi še'un fil ard, wala fis sema, wa huwa as-samiul alim. U ime Allaha, onoga uz čije ime neće nauditi ništa na nebesima ni na zemlji, on sve čuje i sve zna. U ime Allaha, sa njegovim imenom, ne može štetiti ništa ni na zemlji i na nebesima. On sve vidi i on sve zna. Ko kaže ova dova kratka, bismillahi levi, la yadurru ma'asmihi še'un fil ardi, wala fis sema, wa huwa as-samiul alim. Ko kaže ovu dovu jutrom ili večeri tri puta, treba je ponoviti tri puta. Kratka dova, ponavlja se tri puta. Kaže koji rekni, ubijeđen u Allaha, vjerujući u Allah subhanahu wa ta'ala, ne može mu ništa naštetiti. Treba li nam išta veći? Treba li nam ikakva bolja satisfakcija da se trudimo da svako večer i svako jutro učimo spomenute dove?